Ovogodišnjem 12. po redu druženju penzionera u Sportsko-rekreativnom centru Riječani odazvalo se oko 520 penzionera. Pored članova Modričkog udruženja izletu su prisustovali i gosti iz Šamca, Dervente, Doboja, Petrova, Brčko distrikta, zatim Beograda, Sremske Mitrovice, Bogatića u Srbiji te Bršadina i Bobote u Hrvatskoj. Druženje sa penzionerima iz Modriče traje oko 5 godina. Imamo čast i ponos danas što smo ovdje. Ovo me toliko oduševilo, lepo ste nas prihvatili. Gostoprimstvo je mnogo lepo, sviđa nam se i sviđa nam se okolina. Jedino što nismo stigli da vidimo grad jer nas je granica zadržala. Ovo je velika stvar, ovako druženje penzionera, da se ne kaže da je stara populacija zaboravljena, da nije aktivna. Znači, još uvijek aktivnosti postoje. Jako lijepo organizovano, ja sam novi penzioner, 2 godine sam već u penziji, prvi put dolazim ovdje i jako sam iznenađen, nisam, čuo sam, ali ništa nije ono dok ne vidiš svojim očima. Za njih znači jako mnogo, jer je prilika da se susretnu, međusobno porazgovaraju, pa malo i zapjevaju i zaigraju kolo. Imamo iz različitih mjesta. Kao i svake godine, organizaciju druženja penzionera u Riječanima podržala je i opština Modriča. To su ljudi koji nemaju ne velika primanja. Imaju iza sebe mnogo godina koji su proveli, imaju svoje porodice, naravno, ali je poruka mira. Poruka da se hoće da druže, da se veseli i da još te snage ima mnogo u njima. Ono što naravno mi želimo, želimo im apsolutno dug život, trebaju nam i kao roditelji, trebaju nam i kao bake i dede, trebaju nam kao ljudi koji su nas stvorili i zbog čega mi sada uživamo čak neka i dobra koja na neki način imamo. Udruženje penzionera mi na godišnjem nivou potpomognemo sa nekih 50.000 maraka, ja neću reći da je to mnogo, ali evo reću da to zadovoljava nekakve osnovne prohtjeve koji bi penzioneri tražili. Na području Modriča živi 3138 penzionera, od čega su njih 2357 članovi udruženja penzionera.